Vđ Podgoričanka prijavila je policiji da je 20. oktobra fizički napadnuta na nastupu Vesne Zmijanac u jednom prestoničkom lokalu. U krivičnoj prijavi izjavila je da se incident desio dok se nalazila u jednom ugostiteljskom objektu u Podgorici, oko 1 sat i 30 minuta u društvu prijatelja BD. Također, Vđ izjavila je da se nalazila na stepenicama neposredno pored pevačice Vesne Zmijanac. U tom momentu prišla joj je NN osoba, muško lice, krupnije građe i fizički je napalo Vđ. Pre nego što je NN lice napalo Vđ, tražilo je od nje da se udalji, a kada je ona zatražila da snimi izvođenje pesme, onda je usledio i napad. A nakon što je fizički napadnuta, tvrdi da su joj prišla nekoliko lica u crnim majicama koje rade kao obezbeđenje u lokalu i udaljila je iz objekta. Nakon incidenta, Vđ se uputila u hitnu medicinsku pomoć radi ukazivanja lekarske pomoći i konstatovanja povreda. Nakon toga je lekarski izveštaj dostavila postupajućem inspektoru. Naravno, ovaj slučaj izazvao je veliku pažnju javnosti s obzirom da se napadno dogodio na nastupu Vesne Zmijanac. Komentari po društvenim mrežama na ovu temu samo su se nizali, pa tako su komentari bili i više nego šarenoliki. Vđ uputila se u hitnu medicinsku pomoć radi ukazivanja lekarske pomoći i konstatovanja povreda, a nakon toga je lekarski izveštaj dostavila i postupajućem inspektoru.